U godini u kojoj se privreda teško bori sa situacijom izazvanom COVID-19, u Vrnjačkoj banji na prigodan, bezbedan način otvorena je višemilionska investicija. Reč je o prvim termama koje u sklopu smeštajnog kapaciteta posjeduju otvorene zatvorene bazene, wellness sadržaj. Ovo je svakako jedan od veoma bitnih objekata u Vrnjačkoj banji. S obzirom se mi bavimo turizmom, znači ovo povećava konkurentnost naše same destinacije Vrnjačke banje na srpskom, evropskom i svjetskom tržištu. Sada već s potpunim pravom možemo reći da smo destinacija koja ima najviše hotela u svojoj ponudi. Vrnjačke terme su jedan od paketa koji se bavi pre svega wellness spa programima, zatvorenim i otvorenim bazenima, ono što je nedostajalo u Vrnjačkoj banji, gde mi sada možemo bez problema ponuditi gostima da ne odlaze u mađarske i slovenačke terme, već da takav ugođaj mogu naći u Vrnjačkoj banji. Efekat ove investicije za Vrnjačku banju predstavlja i nova radna mesta. U momentima teške krize, pogotovo ekonomske i zdravstvene krize, kada se borimo na svako radno mesto, mi imamo situaciju, jedan presedan u Srbiji, da imamo upravo onu granu sektora privrede koja je najugroženija, a da upošljava radnike. To je danas pokazala porodica Milović upravo upošljenjem prvog kontingenta radnika koji će raditi u ovim termama. Naravno, u skladu sa situacijom i sa poslovanjem, taj broj će biti drastično veći, što je očekivano i dogovoreno sa kompanijom, i to će svako uticati pre svega na privredni razvoj Vrnjačke banje, ali privredni razvoj Srbije, naravno. Ono što je jako bitno, moram napomenuti da ovaj hotel je krenuo da se gradi septembra 2018. godine. Danas smo u decembru 2020. godine, on je završen, što je za svaku pohvalu, i to je postao primjer dobre prakse u Vrnjačkoj banji, da svi hoteli koji su građeni u poslednjih 2, 3, 4 godine su građeni maksimalno 2 godine, bez obzira na nivo investicije, na obim, to jest površinu koji zahvata objekat, što je pre svega odraz dobre saradnje sa lokalnom samoupravom, dobre administracije koja brzo izdaje sva neophodna akta za funkcionisanje, dobra saradnja sa državnim javnim preduzećima zbog uslova gradnje, ali svakako i dobar odabir, ono što je najbitnije, investitora koji ulažu novac upravo u Vrnjačkoj banji. Ja sam i u svom govoru malo pre rekao da jako vodimo računa kada pregovaramo i dogovaramo ko su kompanije koje će ulagati u Vrnjačkoj banji, jer jako je bitno da dobijemo upravo one solventne, dokazane u svojoj branši, odnosno u turizmu, i da u kratkom vremenskom roku stave svoj objekat u funkciju investicije. U sklopu Vrnjačkih termi nalazi se 8 bazena koji su punjeni termalnom lekovitom vodom, temperature 34 do 35 stepeni.